Domovi zdravlja sa područja Tuzlanskog kantona sve doze vakcina raspodijelit će po ambulantama poroče medicine na području kantona, kako bi bila dostupna što većem broj građana. Vakcina protiv sezonske gripe je besplatna, a preporučuje se da je prime sve one osobe koje ispadaju u rizičnu grupu pacijenata. Mi smo već dakle, u samom početku ovog postupka, dakle pri upućivanju zahtjeva za osiguranje sredstava određenim institucijama, naveli koje su to prioritetne grupe stanovništva koje bi trebale odnos, da prime, odnosno osobe koje se nalaze u povećanom riziku od oboljevanja, od gripe i gdje bi gripa mogla izazvati baš drastično pogoršanje, da ne idemo u krajnost, pogoršanje zdravstvenog stanja. To su prije svega kardiovaskularni, plućni bolesnici, bolesnici sa kroničnim eh, bolestima jetre, diabetičari. Sredstva za nabavku vakcina protiv sezonske gripe osigurali su Zavod za javno zdravstvo Tuzanskog kantona, Zavod zdravstvenog osiguranja kao i kantonalno ministarstvo zdravstva. U Zavodu za javno zdravstvo pozivaju sve građane da iskoriste svoje pravo na besplatno vakcinisanje, jer je upravo vakcinacija najbolji način zašte zdravlja od virusa gripe.